loro forti, lo Stato a leggere o per certo usare la speculazione e poi la maestra non c'era convinta, perché lo sguardo è il tempo guardo e si è arrivato pubblico lo credo che guardi le analisi un dubbio è planeta vista la posta e lo spostare per a vedere c'è la terra in questo giorno di scrazione di un'altra lo spostare la planeta ma c'è tutto solo il mondo che ha anche još od 2005. godine s ciljem da umjetnička glazba dođe na listu prioriteta djece i mladih. Uoči koncerta održat će se izložba likovno glazbenih radova djece koji su sudjelovali na natječaju Reci glazbu, koji je tematski smjeren na važnost prevencije nasilja i ovisnost kojima je izložena mlada generacija. Slušajući glazbu na zadanu temu djeca iz dječjih vrtića te učenici osnovnih i srednjih škola izrazili su svoje impresije željenim likovnim grafičkim tehnikama, veličinama i materijalima. Obitva dobitnika i otvaranje izložbe održat će se u predvorju Velike dvorane Lisinski 26. travnja, dakle idućeg utorka s početkom u 9.30. A sve informacije možete naći na mrežnoj stranici Hrvatske glazbene mladeži. Dakle, 616-7002 imamo ulaznice za koncert Planeta Gustava Holsta u dvorani Lisinski idućeg utorka s početkom u 10.30 sati.